Dobro večer u Dnevniku, ja sam Željana Mehmedika, ovo su vijesti dana. Zbog poplava i aktiviranja klizišta u Tuzlanskom kantonu proglašeno stanje prirodne nesreće. Još dvoje umrlih od COVID-19 i čak 93 novozaražene osobe u Bosni i Hercegovini. Pandemija COVID-19 ušla je u novu i opasnu fazu, upozoravaju Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji. Hadž će ove godine biti organizovan samo za one koji žive u Saudijskoj Arabiji. Višednevne kiše prouzrokovale su brojna izlijevanja reka i aktiviranje klizišta na području Tuzlanskog kantona gdje je proglašeno stanje prirodne nesreće. Iz Tuzle je opširnije Samir Kahrović. Na području Tuzlanskog kantona, ali i cijele sjeveroistočne Bosne, kiša pada već drugi dan, skoro bez prestanka. Primjera radi, samo danas u Tuzli zabilježeno je da je palo 35 litara kiše po metru kvadratnom. Ova kiša prouzročila je brojne probleme u odvijanju saobraćaja na magistralnim i regionalnim putnim pravcima. Tako, primjera radi, u prekidu je odvijanje saobraćaja na magistralnim putnim pravcima Tuzla-Sarajevo i Tuzla-Orašje, dok se saobraćaj odvija na magistralnoj cesti Tuzla-Doboj, doduše odvija se usporeno, otežano i primjetne su velike gužve na ovom putnom pravcu. Šest opština na području Tuzlanskog kantona, Kladanj, Lukavac, Sapna, Kalesija, Živinice i danas popodne Tuzla proglasili su stanje prirodne nesreće uzrokovane, dakle, ovim obilnim padavinama. Poplavljeno je više od 100 stambenih objekata na području Tuzlanskog kantona. Vrlo teško stanje je prije svega u Kladnju. Ovdje su se izlile tri rijeke, Drinjača, Suha i Gostelja. Poplavljeno je oko 40 kuća, a u opasnosti je i zgrada osnovne škole u mjesnoj zajednici Stupari. Teško stanje je u Đurđeviku, gdje je poplavljeno više kuća, također u mjesnoj zajednici Špionica u Srebrniku. Teško stanje je u Sapni, gdje se izlila rijeka Sapna i Nezuški potok, a ovdje su i aktivirana klizišta koja prijete nekolicini kuća. U Čeliću su aktivirana tri nova i 14 starih klizišta i ova klizišta ugrožavaju kuće i lokalne puteve. Najteže stanje što se tiče Srebrenika, dakle, poplavljenih kuća je u naselju u Špionica. Ovdje je 20 kuća poplavljeno. Mi smo danas posjetili ovu mjesnu zajednicu. Poplave su, rekao bih, jedna konstanta u ovoj mjesnoj zajednici gdje se rijeka Tinja izliva. Predlažem da poslušamo izjavu jednog od mještana u ovoj mjesnoj zajednici čija kuća je jutros bila poplavljena. Poplavljeno je ovdje sve bilo. Bilo je sigurno jedno pol metra vode. Unutra je do 20 centi bila voda u ablanti, u mojim prostorima ovdje. Sve je poplavljeno, ima mulja, ja ne znam, sutra ko stane, tek će se možda da čisti i uradi. Mi smo apelovali, mi smo govorili, zvali smo u Sarajevo sliv Save. Direktor i njegova kolegica su bili sa načelnikom Nihadom Omerovićom, govorili su da treba to da se uradi, da vide ovaj dio jednog kilometara od Ženičkog mosta dole do Zelenca, do farme ovdje ima. Međutim, od 2001. do plavilo nas 2005. 2010. 2014. 2019. Sad, evo, i 2020. isto kao prošle godine u junu. Od načelnika kantonalnog štaba civilne zaštite Zorana Jovanovića tražili smo odgovor, dakle, na ovo što je mještanin mjesne zajednice Špionica kazao, dakle, na to uporno nebrigu vlasti da se riješe ovi problemi u nekolicini mjesnih zajednica koje su izložene svake godine, dakle, pri svim obilnim kišama. Oni su suočeni sa poplavama i evo šta nam je odgovorio. Imate vodno područje rijeke Save, pa onda nadležna federacija, pa imate ovo nadležan kanton, pa ne imate općine koja je lokalna zajednica na kojoj se sve dešava, i život, i poplave, i sve. Znači, svi zaobiđeni, i kad mi krenemo da radimo, uvijek vas neki beton ili betonski zid sačeka, ne možete dalje, ako pređete taj zid, prekršili ste, zloupotrijebili ste položaj ovlaštenja, dođe onda istrage, belaj, i onda svi bježe od toga i na kraju ispaštaju građani. Na brani hidroakumulacije jezera Modrac danas popodne je izmjeren vodostaj od 198,89 metara nad morem. Točka preljeva na ovoj brani je 200 metara nad morem, dakle, nedostaje još 1,10 m do preljeva. Nivo vode u hidroakumulaciji jezera Modrac danas je porastao za 7 cm, pa je menadžment hidroakumulacije jezera Modrac odlučio se da pojačano ispušta vodu na temelje
posljednjim ispustima brane, umjesto jučerašnjih 36 metara kubnih vode u sekundi, danas se ispušta 75 metara u sekundi. Ovo je jedna normalan potez menadžmenta u odnosu na ovakve slične situacije. Dakle, pokušava se dobiti što više prostora u hidroakumulaciji da bi ona potom, kako se predviđa ako padavine budu nastavljene, mogla primiti više vode iz gornjih tokova rijeka koje se ulivaju u hidroakumulaciju jezera Modrac. Jedino, rekao bih, jedina dobra vijest u cijeloj priči danas u vezi sa poplavama na području Dunavskog kantona jeste prognoza meteorologa da će se oborine smiriti, dakle da će kiša prestati sutra popodne, očekujemo razvedravanje, ali evo da se vrati na onu izjavu čovjeka iz mjesne zajednice Špionica, strašno se je da čim sunce grane da će svi ovi problemi vrlo brzo biti zaboravljeni i onda se opet aktivirati kada dođu jesenas ili na proljeće naredne godine neke nove poplave. Samir Kahrović, BHT1, Tuzla. Rijeke Sapna i Koča na zvorničkom području u popodnevnim časovima stagniraju, rečeno je u službi civilne zaštite grada Zvornika. Protok Drine na hidroelektrani Mali Zvornik iznosi 700 metara kubnih u sekundi, te ne predstavlja opasnost od izlijevanja u Zvorniku i nizvodno od tog grada. Sapna se izlila ranije danas u zvorničkim naseljima Cer, Grbavice, Hajdarević, Ristić i Lupe, dok je u Šetićima preplavila regionalni put Zvornik-Sapna. Koča se izlila u Glumini i Karakaju i poplavila nekoliko domaćinstava, a dodatni problem napravila je i kanalska mreža u Čelopeku i Tršiću. Na ovim područjima voda je ušla u više od 20 domaćinstava. Zbog jake kiše koja je noćas spadala, naglo je povećan vodostaj rijeke Brke koja se izlila u nekoliko brčanskih mjesnih zajednica. U mjesnoj zajednici Palanka nekoliko domaćinstava je poplavljeno kao i u naselju Brka gdje se rijeka izlila u nekoliko dvorišta. Poplavljen je i pristupni put u naselju Berkovac. Nadležne ekipe su na terenu gdje uklanjaju nagomilano smeće i granje ispod mosta u Brci. Da se podhitno radi projekat da se reguliše ovaj most. Ovo je rak rana Brke gdje svaki puta kad se izlije voda, pa kolike štete nanese ovim jadnim ljudima. Evo, kao što vidite na licu mjesta u saradnji sa odjelom za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, javnim preduzećem putevi da otklanimo nanos, znači otpada, smeća i drveća ispod mosta kako bi obezbijedili bolji protok vode i smanjili nivo vodostaja rijeke u samom centru Brke. Inženjeri Oružanih snaga Bosne i Hercegovine od petka u opštini Petrovo na Ozrenu sa 11 teških mašina čiste korito rijeke Jadrine i lokalne puteve koji su odnijele bujice nakon nedavnih katastrofalnih poplava. Nastala šteta procjenjuje se na 1 milion maraka, rekao je načelnik opštine Petrovo. Oko 1250 metara je potpuno devastirano, uništeno i na tom potezu svi stambeni objekti su bili ugroženi, potopljeni, zaplavljeni. Mi smo formirali komisiju, obišli smo i stambene objekte, popisali štetu. Vjerujte, jako je teško doći ljudima na ovaj kućni prag i sačinjavati neke zapisnike, nažalost, koji završe u nekim ladicama bez ikakvog do sad konkretnog odgovora. Mi smo prije 2 godine iz svog budžeta sanirali to korito, onako kako su mogli i uspjeli. Teška situacija je i u Srbiji. Zbog velikih padavina povećava se nivo rijeka u zapadnoj Srbiji. Na gornjem toku Zapadne Morave i na Kolubari očekuje se još veće povećanje vodostaja. Popodne se kod Osečine izlio Jadar i poplavio 150 kuća i nekoliko privrednih objekata. Proglašena je vanredna situacija u Osečini, Krupnju, Loznici i Ljuboviji, gdje je trenutno najkritičnije jer je Ljubovija poplavila centar gradića. U prekidu je saobraćaj na više regionalnih puteva. U Bosni i Hercegovini potvrđena su 93 nova slučaja zaraze koronavirusom, u Republici Srpskoj 60 je novo zaraženih, a u Federaciji Bosne i Hercegovine registrovana su 33 nova slučaja. Preminula je jedna osoba starije životne dobi iz Teslića, riječ je o ženi sa više udruženih oboljenja. Iz kriznog štaba Brčko distrikta danas su potvrdili smrt jednog pacijenta zaraženog koronavirusom koji je preminuo u petak. Najveći broj novooboljelih su kontakti pozitivnih lica na mjestima lokalne transmisije virusa i porodični kontakti.
Najbolji BH teniser Damir Džumhur negativan je na koronavirus. Džumhur se podvrgao testiranju nakon što su pozitivan nalaz dobili bugarski teniser Grigor Dimitrov i hrvatski teniser Borna Ćorić. Oni su učestvovali na regionalnom teniskom turniru u Zadru. Zadarski zavod za javno zdravstvo testirao je 23 osobe, od kojih su 3 pozitivne na COVID-19. U pripremi je karantin u kojem će biti smješteni zaraženi igrači i stručno osoblje. U izradi je i popis njihovih kontakata. Teniski turnir Adria Tour prekinut je neposredno prije finala. U Srbiji je potvrđeno 96 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a jedna je osoba preminula. Epidemiološka situacija u cijeloj zemlji je nestabilna, rekao je epidemiolog Branislav Todorović. Nepovoljno je posebno u Beogradu nakon, kako je rekao, masovnih okupljanja na sportskim događajima i slavljima, zatim u Novom Pazaru i Tutinu. Krizni štab Srbije za praćenje epidemije će zasjedati sutra. U Sjevernoj Makedoniji u posljednja 24 časa registrovano je 90 novozaraženih, dok je 9 osoba preminulo. Hrvatske vlasti saopštile su da je u protekla 24 časa zaraženo još 19 ljudi. Od početka epidemije preminulo je 107 osoba. Nakon što je prisustvovao u sportskom događaju u Zadru i hrvatski premijer Andrej Plenković se testirao na COVID-19 i njegov nalaz je negativan. Pandemija koronavirusa nastavlja ubrzano da se širi. Samo u 8 dana prijavljeno je 1 000 000 novozaraženih, upozorio je šef Svjetske zdravstvene organizacije. U svijetu je koronavirusom zaraženo više od 9 000 000 osoba, a borbu sa COVID-19 izgubilo je više od 470 000 ljudi. U jeku pandemije prvi 1 000 000 zaraženih registrovan je u tromjesečnom periodu, a posljednji 1 000 000 u samo 8 dana. Sjedinjene Države su najteže pogođene. Broj je gotovo 122 000 žrtava i gotovo 2,5 000 000 zaraženih. Latinska Amerika je trenutno epicentar zaraze. Najpogođeniji je Brazil sa više od 50 000 umrlih i više od 1 000 000 zaraženih. Znamo da je pandemija mnogo više od zdravstvene krize, da je to ekonomska i društvena kriza, a u mnogim zemljama je i politička. Njene posljedice osjećat ćemo decenijama. Saudijsko ministarstvo za hadž saopštilo je da će hadž ove godine zbog koronavirusa ograničiti samo na one koji žive u zemlji. Odluka je donesena da bi se omogućilo da se hadž na bezbjedan način obavlja uz preventivne mjere zaštite od koronavirusa. Ova država najteže je pogođena epidemijom koronavirusa od svih drugih zemalja na Bliskom istoku. U Beogradu su se sastali i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i specijalni predstavnik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak. Lajčak je istakao da nije došao u Beograd da nekoga prisiljava na dogovor, već da pomogne objema stranama da nađu rješenje. Vučić je rekao da Srbija u skladu sa odlukom Generalne skupštine Ujedinjenih nacija podržava dijalog Beograda i Prištine koji treba da se dogodi pod pokroviteljstvom Unije. Beograd očekuje nastavak procesa dijaloga u najkraćem roku, kako je rekao, moguće već u julu. Želim da budem veoma jasan. Kao posrednik nisam ovdje da nekoga prisiljavam na dogovor, već da pomognemo objema stranama da nađu rješenja i postignu sporazum koji će biti koristan za obje strane. Mi smo otvoreni za razgovor. U razgovor i dijalog ulazimo u dobroj veri, bona fide, ali to je stvar koju tražimo i od druge strane, a ne da nam unapred pred svaki razgovor isporuče tabelu zahteva za koje je i njima potpuno jasno da ih je nemoguće ispuniti i da je nemoguće na takav način čak i razgovarati. Izmjene i dopune izbornog zakona koje se odnose na grad Mostar bit će upućene u parlamentarnu proceduru i prije roka od 15 dana. Do kraja godine sa SDA bi trebalo da budu dogovorene izmjene izbornog zakona uopšte, izjavio je predsjednik HDZ-a BiH Dragan Čović nakon sjednice predsjedništva ove političke partije u Mostaru. Osvrnuo se i na neslaganje SNSD-a na dogovor samo dvije partije o Mostaru i rekao da svi prvo treba da pročitaju usvojeno. Ističe da je minimalna kvota jednog naroda u Gradskom savjetu 4, a maksimalna 15, što obezbjeđuje potpunu ravnopravnost konstitutivnih naroda. Također je rekao da neće podržati prijedlog SDA da ministar bezbjednosti Bosne i Hercegovine bude Selmo Cikotić, jer tvrdi HDZ BiH nije partner sa SDA. Gospodin Cikotić je predlog SDA, to je pravo SDA.
kao što je pravo naših branitelja iz Bukovine i uopće branitelja iz Bosne i Hercegovine, Hrvatskog vijeća obrane, da ne prihvati tog kandidata i predstavnici HDZ-a i HNS-a u zastupničkom domu sigurno neće podržati tog kandidata. 7 osoba koje su putem društvene mreže Facebook vrbovale djecu radi dječje pornografije identifikovani su i uhapšeni u operativnim akcijama kodnog naziva Karika i Instinkt. Ove akcije Policija Republike Srpske realizovala je od septembra 2019. do juna ove godine. Uprava kriminalističke policije MUP-a Republike Srpske podnijela je okružnom javnom tužilaštvu Doboj izvještaj protiv 6 osoba iz Prnjavora, Zvornika, Dervente, Bijeljine, Živinica i Gračanice. Ozvaničen je početak kampanje za korištenje turističkih vaučera u banjama Republike Srpske. Predstavljen je i sajt banjesrpske.com. Na konkurs Ministarstva trgovine i turizma prijavilo se 5 banja. Banja Vilina Vlas iz Višegrada, Banja Dvorovi Bijeljina, Vrućica iz Teslića, Kulaši i Terme Laktaši. Za boravak u svakoj od njih do 15. novembra mogu da se prijave svi punoljetni građani koji imaju pravo na turistički vaučer u vrijednosti od 100 maraka. Nadam se da će u nekom kapacitetu i ove druge dvije banje ući u ovaj proces i da će imati odziva i što se tiče stanovništva Republike Srpske, jer čini mi se kako se razvija ova zdravstvena situacija da će banje biti ti koji će iskoristiti najviše vaučera u ovoj situaciji. Sve naše banje imaju raznovrsnu ponudu, tu se može naći za svakog ponešto od klasičnog zdravstvenog turizma do wellness turizma, rekreativnog turizma, na raspolaganju smo predivne prirode, parkovi i mi ovim putem pozivamo sve građane Republike Srpske, ali i Bosne i Hercegovine da ovo ljeto, pošto je rizičan odlazak kako na more, tako i bilo koje druge inostrane turističke destinacije, da iskoriste u nekoj od banja Republike Srpske. I toliko o Dnevniku, slijedi prognoza vremena, dežurna ekipa informativnog programa želi vam mirnu i laku noć.